sve dok zakonodavno telo, odnosno Skupština opštine Lučani, ne usvoji odluku o budžetu opštine za 2019. godinu, važeća odluka iz decembra o privremenom finansiranju za period 1. januar 31. marta 2019. godine. Predlog odluke o budžetu naći će se na sednici lokalnog parlamenta 25. februara. Ovim predlogom planirani su ukupni budžetski prihodi u iznosu od 867 miliona dinara, od čega su 54%, odnosno 274 miliona, prihodi od poreza na zarade. Rashodi su veći od prihoda, iznose oko 890 miliona dinara. Obzirom da imamo neprenetih, neutrošenih sredstava iz prethodne godine, znači ovaj deficit pokrivamo iz tih sredstava, već preneta neutrošena sredstva iz prethodne godine. Konkretno ovdje se radi o sredstvima koje je budžet Republike Srbije dao namjenska sredstva do 31.12. nisu određeni ugovori realizovani i uglavnom to su ova sredstva. Predlogom odluke o budžetu za 2019. godinu planirano je čak 200 miliona dinara za investicije, što je do sada najveći budžet. Izdvojena su značajna sredstva za ulaganje u putnu infrastrukturu, negde oko 112 miliona dinara, zatim 22 miliona za završetak sportskog centra u Guči, zatim 18 miliona za izmještanje pijace u Lučanima, 15 miliona za ulaganje u sistem vodosnadevanja u određenim mesnim zajednicima, 14 miliona i 700 je predviđeno za izradu projektne dokumentacije, jer je pre svega stav i strategija opštinskog veća i rukovodstva opštine Lučani da je ulaganje u projektnu dokumentaciju ulaganje sutra praktično investiciju u opštini, jer mi ukoliko budemo imali adekvatne urađene projekte možemo očekivati sredstva od vlade i od resornih ministarstava. Ono što je novina ove godine jeste pre svega povećan ulaganje u poljoprivredu za neki gotovo 11 miliona dinara. Ove godine kroz program mera podrške poljoprivredi bit će usmjereno 29 miliona dinara. Prema njegovim rečima, članovi novog saziva opštinskog veća pokazali su veliku zainteresovanost kada je u pitanju trošenje svakog dinara budžetskih sredstava. Članovi veća razmatrali su izmene sistema ulaganja u asfaltiranje nekategorisanih puteva. Gde se umjesto dinara na dinar, od sada će se primjenjivati sistem 2 na 1, nalik na naše komšinske opštine kao što su to Gornji Milanovac i Ivanjica. Za tu svrhu budžeta opštine Lučani je predviđeno 30 miliona dinara i koliko sada je interesovanje kako stvari stoje, verovatno ćemo u rebalansu tu sumu morati da uvećamo, ali se to nam je više nego drago, jer se to pre svega slaže sa stavom opštinskog rukovodstva da u narednom periodu što više idemo na asfaltiranje, a da se održavanje, odnosno nasipanje u većoj meri smanji. Usluga boravka dece u jaslenoj grupi vrtića povećena za 40 dinara iznosi 4.260 dinara, dok je u pripremnom predškolskom programu iznos veći za 20 dinara iznosi 2.550 dinara. Na sednici su usvojena i nova kadrovska rešenja. Konstatovali smo prestanak mandata dosadašnjoj direktorici Doma zdravlja usled isteka četvorogodišnjeg mandata i za vršiocu dužnosti direktora Doma zdravlja predložena je doktorka Danica Stefanović. Također na istoj sednici veća konstatovan prestanak mandata, odnosno da se razrešava sa mesta vršioca dužnosti direktora JKP Komunalca Obra Stevanović usled isteka perioda na koji je imenovan kao VD direktora, a za novog vršioca dužnosti direktora JKP Komunalac predložen je Miloš Bošković, diplomirani inženjer iz Dljina. Na današnjoj sednici razmatran je završni izveštaj sportskih organizacija za 2018. godinu, u kojoj je za oblast sporta bilo izdvojeno 9,5 miliona dinara, dok su za 2019. godinu planirana sredstva u iznosu od 11 miliona dinara.